tiče opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Beloj Palanci, mi smo, mogu da kažem, u rekordnom roku za manje od sat vremena skoro 300 birača i građana dala podršku našoj izbornoj listi, što je dokaz da smo dobro radili u prethodnom periodu i lista je sastavljena od kvalitetnih, proverenih ljudi koji imaju ugled u Beloj Palanci i nadamo se jednom dobrom rezultatu na narednim izborima. Velika zahvalnost i predsjedniku Aleksandru Vučiću što je sagledao sve opštine Pirotskog okruga i upravo miting 9. novembra je znak da je predsjednik uložio dosta energije, snage i vremena da podigne sve 4 opštine, odnosno grad Pirot i 3 opštine u Pirotskom okrugu. Velika zahvalnost za to. Mi ćemo naravno iz Bele Palanke doći u velikom broju. Želimo da podržimo predsjednika Aleksandra Vučića, da čujemo šta je to koje ćemo raditi zajedno u narednom periodu.